Pozdrav svima, ja sam Peja, jedan od osnivača grupa Vampiri, Familija i Dibidus. U ime udruženja All Music iz Ćuprije želim da vas obavestim sljedeće. Udruženje će u saradnji sa All Production Studiom organizovati snimanje reklamno-promotivnog audio-video materijala. Pozivamo sve članove udruženja, a i one koji to žele biti u narednoj godini, da nam se jave radi daljeg dogovora. Važno je da znate da će se snimanje obaviti 13. i 20. novembra u klubu Sagapo u Ćupriji i što je još važnije da će sve biti besplatno. Sve detalje o učešću možete naći na oficijalnoj Facebook stranici All Studija, pozivom na telefon ili lično. Pozdrav svima, javite se, pozovite me.